Prijatelji sporta, za koji trenutak počeće drugo poluvreme, u pitanju je 17. kolo prve lige Srbije između domaćina ekipe Budućnosti iz Dobanovaca u crvenim dresovima i Kruševačkog Trejala u crno-žutoj opremi. Ako ste se sada uključili, rezultat je 0-0 na centru Ivan Jovanović, koji je imao lepu priliku u prvom poluvremenu, bio je sam ispred golmana Kneževića. Nije imao sreće, vidjet ćemo šta će nastavak doneti. Trener domaćih Korak nije izvršio ni jednu izmenu, kao ni trener Trajala Goran Knežević. Trajala znači igra u sastavu Stojanović, Gašić, Radmanovac, Stepanović, Ličević, Jovanović, Cvetković, Milošević, Đurović, Punuševac i Petrović. Po veoma zaista hladnom vremenu, bilo je prilika i sa jedne i sa druge strane. Domaćini su imali u 44. minutu lepu priliku. Glavom je šutirao centarfor Dobrijević. Trajali imao dosta sreće. Vidjet ćemo šta će drugo poluvreme doneti Stepanović. Sigurno će domaćini napasti, što je prilika za Trajal da eventualnom kontrom reše ovaj meč. Jer sasvim sigurno ko bude postigao gol, ako ga bude bilo, taj će i slaviti na ovoj utakmici. Liščević, Cvetković, visoki Jagodić prema Lučiću, ispred Vladisavljevića, Punoševac, odnosno Petrović, koji je dobro odigrao prvo poluvreme. U stvari, ceo tim Trajala je pružio korektnu igru. Liščević i Punoševac, Petrović propušta loptu, Vidić prema Kukolju, tu je Đurović, Lučić i Oreščanin, kombinuju domaćini, još jednom Lučić, ubacivanje, ali nema opasnost po gol Stojanovića. Inače, Budućnost je 14. sa 12 bodova, Trajal je 12. sa 18 bodova, 6 bodova prednosti imaju domaćini, odnosno Trajal. Golman Stojanović namješta loptu. U napadu Stepanović i Jovanović. Stojanović prema Stepanoviću. Skočio je Đorđević. Za koga je aut? Za Budućnost. Dvoumili su se glavni i pomoćni sudija. Lučić. Peralović zadavao je problema odbrani. Punoševac za kratko, Liščević, Gašić iz prve, aut za domaćine, još jednom Lučić, Lučić prema Vidiću, ali samo do Liščevića, Jovanović, ne prima loptu Jovanović, kapiten Gašić, daleko od svog gola, trči Jovanović, Stojković, Liščević, teška pozicija za Stepanovića, treba ovo zaustaviti i golman Stojanović. Golman Trajala mirno sa loptom traži Jovanovića, ali za sada Jagodić izlazi kao pobednik. Đurović, Milošević, Pukolj, prekršaj Miloševića,
Brešćanin. Krade za trenutak loptu Đurović, uklizao je Jagodić lopta, se odbilo od Jovanovića. Stojković, Stojković prema Peraloviću, Kukolj, prilika za budućnost, bravo za Igora Petrovića, na travi je Stepanović, nema prekršaja. Šta je samo želeo Lučić. Dobro intervencija Igora Petrovića. Vraćaju u Kruševljeni loptu do golmana Kneževića. Đorđević preskače sredinu terena. Đorđević, to ćemo gledati do samog kraja. Interveniše Gašić, Punoševac, krade loptu Petrović i prekršaj nad Stepanovićem. Ličević, zgusnuta odbrana budućnosti, treba raširiti. Đurović, prolazi Đurović, još i dalje Đurović, pogađa lopta Đorđevića, lepa prilika za Đurovića, sam je ovo napravio mladi fudbaler Trajala. Punoševac kratko, opasno sada po levoj strani preko Kukolja. Kukolj i dalje. Dalje Kukolj, brane se fudbaleri Trajala. Radmanovac. I bravo za Radmanovca, aut za budućnost. Čekamo ubacivanje Stojkovića. Prilazi Peralović. Da li će konačno ubaciti Stojković loptu? Liščević interveniše. Novi aut za budućnost. Samo istorijni centar for Ivica Jovanović. Svi ostali brane gol. Ko će do lopte? Ubacivanje. Bravo za golmana Trajala. Kukolj. Dalje Kukolj. Lučić. Kukolj, prilazi Cvetković. I dalje Kukolj. Dobro se postavio Cvetković. Pas prema Jovanoviću. Da li će stići Stepanović? Nema ruke. Bune se Kruševljani, golman Knežević. Skoče je Punoševac, lopta prema Kukolju, prilika za budućnost. I bravo, dobro je. Pogrešuje Kukolj. Treba sada koncentracija u igri Trajala. Treba izdržati ove napade. Stojković. Stojković propušta loptu Kneževiću. Peralović. Brane se fudbaleri Trajala. Đorđević. Gradi Punoševac. Vraća loptu Dobrijević. Lučić, izašao je Lučić, dobro je. Ofanziva fudbalera budućnosti na početku drugog poluvremena, što je i normalno. Treba to izdržati i pokušati da eventualnom kontrom
reše ovaj duel, mislim, na fudbalere Trajala. Cvetković iz prve. Evo, već si počeo kasnije. Gotovo, još nije ni kraj utakmice. Aut za budućnost, Lučić. Kukolj. Dalje Kukolj. Pogađa lopta Cvetkovića. Novi aut za budućnost. Mirno Petrović prema Liščeviću. Vraća Jagodić prema Đorđeviću. Lučić. Lučić iz prve, ali samo do golmana Stojanovića. Mirno će sada golman Trajala ukrasti nekoliko sekundi. Stojanović prema Cvetkoviću, trči Petrović po levoj strani, diže ruku Jovanović, imali centar šuta, samo do Đorđevića, Stepanović. Aut za Trajal. Pušta Stepanović Igoru Petroviću. Aut za Kruševljane, prilazi Milošević, ipak Stepanović kratko prema Igoru Petroviću, vraća prema Miloševiću, ide Milošević. Nema prekršaja. Pruža mu ruku Lučić, golman Knežević. Čekamo ubacivanje Kneževića. Glavom Đorđević, Punoševac iz prve, blokirao je Peralović, aut za Trajal. ...56. i 7. minut utakmice. Lučić izbacio loptu. ...12. i 13. minut nastavka. Stepanović. Stepanović i Jovanović, traži loptu Đurović, sam je Đurović po desnoj strani. Prilika za Kruševljane, utrčava Jovanović, blokirao je Jagodić, još jednom Đurović. Đurović prema Cvetkoviću, ubacivanje Cvetkovića, Jagodić glavom. Lepa prilika za Trajal, vraća loptu Liščević. Punoševac, Radmanovac, mirno prema Jovanoviću, teška lopta za Jovanovića, Ličević još jednom, ali nema nikog na desnoj strani. Stojković, Orečanin, Đurović, gradi Milošević, treba odmah napasti loptu. Radmanovac nekontrolisano, što dalje od gola, do golmana Kneževića. Peralović, pa ovo je Peralović. Punoševac pravi prekršaj. Peralović kratko prema Vladisavljeviću. Na pravom mestu kapiten Gašić. Greše domaćini. Jovanović nema ofsajd pozicije, pogađa lopta Jovanovića. Jagodić, greši Jagodić, Stojković, bravo za Đurovića i aut za Trajal. Vidjet ćemo da li će i kada trener Trajala izvršiti izmenu. Izbacio je Radmanovac, napada Milošević, Kukoć, Stojković, Dobrijević, ofsajd pozicija.
za Dobrijevića. Izveći golman Stojanović. Mirno krade sekunde golman Trajala. Lopta prema Stepanoviću, ali visoki Jagodić, Milošević, Milošević prema Jovanoviću i u osvoj poziciji našao se centar for Trajala. Treba smiriti napade fudbalera budućnosti. Vidić. Dobar prekršaj Punoševca. Vidić. Vidić prema Stojkoviću. Prati ga Milošević. Liščević napada Dobrijevića. Još jednom Stojković. Kombinuju fudbaleri budućnosti. Kukolj, Radmanovac iz prve. Prilika sada, Stojković 2 na 1, ide Stepanović, ide Stepanović. I neverovatno. Niti šut, niti dodavanje, ali idemo dalje. Domaćini napadaju, dobro se postavio Đurović. Đurović prema Cvetkoviću. Gleda Cvetković raspored svojih fudbalera, kratko prema Petroviću, vratit će do Punoševca. Punoševac prema Liščeviću, dobra igra fudbalera Trajala ovim trenucima. Ubacivanje do Miloševića, da li će stići i Đurović? Gradi se Đurović, bravo za Đurovića. Napada Kukolja. I greši Orešćanin. Mirno Radmanovac vraća sada loptu do Đurovića koji se žestoko bori na ovoj utakmici. Prilazi Jovanović, ali tu je visoki Jagodić, kome lopta. Dobro je ovo uradio Jovanović. Nema prekršaja Jagodića. Aut za budućnost, Stojković. Sprema se Stojković da ubaci loptu prema Jagodiću. Jagodić do Reščanina. Nema rešenje, vraća do golmana Kneževića, još jednom Jagodić, treba ga napasti. Đorđević. Napada u budućnost po desnoj strani. Prilazi Liščević, bravo za Liščevića, krade loptu. Ali odlazi u aut. Prva izmena kod budućnosti. Izlazi Kukolj, igrač sa brojem 15. A vidjet ćemo ko će izaći, da li će četvrti sudija pokazati tavlu ili je tavla pokvarena, najverovatnije. Reljić, broj 16 je ušao, izašao Kukolj. Dobro se zagradio Punoševac i gol out, odnosno Petrović. Vidjet ćemo koliko je prošlo. 65. minut. 0-0 u Dobanovcima. Između budućnosti i Trajala. Golman Stojanović. Skočili jedni drugi. Skočio Cvetković i Đorđević, to je sudija Delibašić iz Vrbasa, sve je u redu. Lopta za budućnost. Vratili su se fudbaleri Trajala na svoju polovinu. Jagodić, Đorđević, Jagodić i Đorđević kombinuju, još jednom Knežević. Treba napasti. Još jednom Knežević. Nema prekršaja nad Đurovićem.
Stojković. Orešćanin. Greši Orešćanin, odlazi lopta do golmana Stojanovića. Liščević. Vraća Petrović, Orešćanin. Treba zaustaviti sada ovaj napad. Reljić. Vidić. I greše. Dosta grešaka fudbalera budućnosti. Izmena i kod Trajala. Vidjet ćemo ko će izaći. Cvetković. A ući će nedovoljno oporavljeni Nemanja Milisavljević. Nije mogao da nastupi od prvog minuta. Korektna igra Cvetkovića na ovoj utakmici. Napada budućnost. Peralović. Ubacivanje. I gol out. Nemanja Milisavljević. Izdržat će valjda ovih pola sata do kraja utakmice. Njegovo iskustvo dosta znači za ovaj sastav Trajala i zaista pruža dobre igre u dresu Kruševačkog prvoligaša. Golman Stojanović, ubacivanje Igor Petrović, skače Milošević, Liščević prema Jovanoviću, Vidić spašava ovo fudbaler budućnosti, Lučić. Kapiten Gašić visoko. Orešćanin napada budućnost po levoj strani. Stojković. Reljić. Reljić ubacivanje. Ličević na pravom mestu. Lopta prema Jovanoviću. Pave Milisavljević i to je ono iskustvo koje ima Milisavljević i respekt prema i sudije prema njemu respekt. Kapiten Gašić. Kome lopta? Pogodila je igrača budućnosti, došla do Igora Petrovića. Gube Kruševljani loptu. Budućnost u napadu. Vidić. Levo je Stojković. Prima loptu Stojković. Vratit će Jagodiću. Napada Jovanović. Reljić. Još jednom Vidić. I vidite kako je Vidić pogrešio. Kao da ponestaje koncentracija u igri fudbalera budućnosti. Petrović je izvesti aut. Veoma hladno danas. Mali broj gledalaca, što je i normalno. Isprave Igor Petrović, dobro. Dobar skok Stepanovića. Trči Jagodić, vratit će svom golmanu. A trči Jovanović. Ima li igrača Trajala? Radmanovac pogađa sudiju lopta. Radmanovac i Peralović. I aut za Trajalo, odličan Radmanovac. Đurović. Pušta loptu Jovanović, Stepanović je pokušao da uposli Petrovića, pogrešio. Trči Stepanović, prekršaj pravi Igor Petrović. Zaustavio ovaj napad. Još 20 minuta regularnog toka. 0-0 u Dobanovcima. Lopta prema Reljiću. Bravo za Đurovića.
Milisavljević. Nema prekršaja. Aut za budućnost. Jagodić. Orešćanin. Odnosno Đurović. Lučić. Lučić traži svoje napadače, pogađa lopta Petrovića. Druga izmena kod domaćih. Izlazi Orešćanin, igrač sa brojem 14. A ušao je Jeličić. Žarko Jeličić. A sada za trajal. Petrović. Milisavljević je odlično ovo izveo. Stepanović se bori. Lučić vraća loptu. Golman Knežević. Jagodić. Jeličić sada je ušao. Vidić. Prolazi Vidić. Prilika za budućnost. Reljić. Treba se sada odbraniti. Šutirao je Reljić. Bilo je opasno po gol Stojanovića. Ostaje 0-0. U Dobanovcima. Mesto na domak Surčina sa nekih 10.000 stanovnika. Mada uslovi na kojima radimo nisu na prvoligaškom nivou. Visoki Jagodić, Reljić i Đurović. Sačekao je Đurović Miloševića, ukrao loptu. Đorđević, Dobrijević, okliznuo se Stojković, propustio Liščević, golman Stojanović. Stojanović visoko prema Jovanoviću, Jagodić za sada odličan, uklizao je Jeličić, lopta pogodila Đurovića, aut za budućnost, Stojković. Stojković prema Đorđeviću, bravo za Liščevića. Brzo Liščević prema Milisavljeviću, Milošević. Moraće Đurović iz prve. Vidić. Jeličić. Napada budućnost. Dobrijević. Prilika za budućnost. Šutirao je Peralović visoko preko gola. Ostaje 0-0. Nije baš najbolje Đurović zahvatio ovu loptu, ali dobro je. Njegova borbenost i želja je na visokom nivou na ovoj utakmici. Namešta loptu Stojanović. Polako u svom stilu. Skočio je Stepanović, smiruje Milisavljević, lepo prema Stepanoviću, napada traja po levoj strani, Stepanović u prazno, Milošević, Jovanović, prilika za trajal, da li će šutirati Jovanović, zastave, beži Đurović, prilika za centar šut, Milošević, Liščević, Đurović je sam i ne prolazi ova lopta, neverovatno. Mora se sada vratiti i odbraniti napada budućnost, ali na svu sreću odlazi u aut. Lepa prilika je bila za trajal. Đurović iz prve. Treba napasti Jagodića. Odlazi lopta prema igračima budućnosti. Stojković. Stojković u prazno. Ko će stići? Bravo za golmana Stojanovića.
Preskače lopta Vidića, Jovanović, ali nema nikog iza njega. Jagodić. Jagodić prema Jelečiću, gubi loptu. Milisavljević prema Jovanoviću, prilika za trajal. Ide Jovanović, šutira i brani golman Knežević. Kako je samo Milisavljević uposlio Jovanovića. Dobro je šutirao centar for trajala. Odlična intervencija Kneževića, korner sa desne strane za kruševački tim. Uobičajeno odlaze Radmanovac i kapiten Gašić, očekujemo ubacivanje Milisavljevića. Ubacit će Milisavljević loptu, ali samo prema Miloševiću, šutira Milošević, ne baš najbolje, treba biti sada obazriv. Punoševac prema Stepanoviću, Lučić glavom prema Dobrijeviću, trče sada Peralović i Punoševac. Sada opasnost po gol trajala, na svu sreću zastoje. Đorđević, Lučić vraća prema Stojkoviću. Stojković i Vidić. Vraća na lopta nazad. Golman Knežević. Napada Milisavljević Đorđevića, vraća ponovo do svog golmana. Visoka lopta, ko će skočiti? Punoševac, Stepanović. Odbija se lopta prema Jeličiću. Lučić, Vidić. Vidić u prazno, bravo za kapitena Gašića, izbacio je u aut. Nova izmena kod trajala, ući će Mišel Valant, ali će izaći Stepanović ili Jovanović, ipak Ivica Jovanović. Borio se Jovanović koliko je mogao. Imao lepu priliku u prvom poluvremenu i pre nekoliko trenutaka je šutirao, odbranio golman Knežević. Ulazi Valant, vidjet ćemo da li će ovo nešto uraditi. Pri kraju utakmice. Sedmi minut utakmice, 0-0 u Dobanovcima. Ubacivanje. Dobra prilika. Ostaje 0-0. Spustio je glavom Dobrijević, šutirao Jeličić. Ostaje 0-0. Golman Stojanović namešta loptu. Stepanović glavom, odbija se do Lučića. Gašić glavom. Liščević, Punoševac iz prve, Stepanović. Milisavljević prema Stepanoviću. Aut za trajal. Ne treba žuriti sada. Gleda Igor Petrović raspored svojih fudbalera, niko ne prilazi. Vidić, tu je Milošević. Valant. Desno je Đurović, diže ruku Stepanović. Finta Đurovića. I dobar šut. Dobar šut Đurovića, ovo su njegove pozicije. Ovoga puta imao je sreću golman Knežević. Ostaje 0-0, poštovani gledalci, u Dobanovcima. Između budućnosti trajala. Greše domaćini. Liščević. Nema prekršaja. Vidić. Vidić prema Reljiću. Ide Reljić. Dalje Reljić. Odbija se lopta. Milisavljević trči Valant u prazno. Može li Valant 1-1, trče Milisavljević i Igor Petrović i korner. Korner za trajal. Otkud snage, toliko Igoru Petroviću. Stigao je u napad, tu je bio i Milisavljević.
korner za trial, mirno će sada Milisavljević izvesti korner. Kažem, u slučaju da neko povede na ovoj utakmici, taj bi pobedio. Može li trial do gola? Jagodić interveniše. Milošević. Još jednom Jagodić. Greši Reljić. Igor Petrović. Prilazi Milisavljević. Kratko Igor, do Igora Petrovića. Kapiten Gašić. Brzo prema Radmanovcu. Radmanovac u noge Miloševiću. Jeličić krade loptu. Reljić. Stojković. Knežević. I golman. U budućnosti šalje loptu u aut. Ovde ispred nas. Đurović će izvesti aut. Prilazi Milisavljević. Zaustavio je Stojković. Jagodić iz prve. Glavom Radmanovac. Pogađa lopta Igora Petrovića. Žuti karton. Zaradio je Jeličić. Gleda kapiten raspored svojih fudbalera. Lopta prema Miloševiću, interveniše Stojković. Reljić, prati ga Đurović, krade loptu Milošević. Lopta prema Valantu. Ljuti se Milisavljević na Miloševića. Treba je da sačuva ovu loptu. Napada budućnost. Ubacivanje, ali samo do golmana Stojkovića. Odnosno golmana Stojanovića. Kakav potez Milisavljevića. Đorđević, Knežević. Lučić. Lučić prebacuje sredinu terena. Prilazi Igor Petrović, krade loptu. Zaista odlična igra Igora Petrovića. Milisavljević. Milisavljević u prazno, trči Valant. I golman Knežević pušta loptu u golaut. Još 6-7 minuta regularnog toka u Dobanovcima. 0-0 je, poštovani gledalci. Lučić, Vidić. Sam je Jeličić. Napada Valant. Jagodić. Još jednom Jeličić. Stojković. Stojković i Jeličić. Prolazi Jeličić. I greši aut za trial. Čuli smo od pomoćnog sudije, još 6 minuta. 0-0 je rezultat. Čekamo ubacivanje Đurovića. Đurović prema Milisavljeviću. Krade loptu Milošević. Jagodić, Vidić. Lučić. Napada Stepanović. Lučić iz prve. Đurović interveniše. Stojković. Reljić. Ide Reljić. Bravo za kapitena Gašića. Pustio je ovu loptu. Golman
Stojanović. Imali je opsajda, interveniše golman Stojanović, šta se sada izdešavalo. Aut za budućnost. Peralović. Samo do Punoševca, Punoševac traži Valanta. I prekršaj nad Valantom. Dobro se zagradio Valant u ovom trenutku. Igor Petrović kratko prema Milisavljeviću. Stepanović čuva loptu. Milisavljević. Ukroje loptu Lučić. Offset pozicija za Dobrijevića. Punoševac desno prema Radmanovcu. Kome Radmanovac, želeo je Valanta, Reljić, Liščević, napada trajal, Milisavljević. Kakav šut Milisavljevića i 1-0! Kakav šut Nemanje Milosavljevića, nemoćan je bio Knežević, kakva radost futbolera trajala u Dobanovcima. Evrogol Nemanje Milisavljevića za vođstvo od 1-0. Kako je samo vele majstor šutno ovu loptu, neverovatno, u šoku su futbaleri budućnosti, vodi Trail sa 1-0 na 3 minuta do kraja utakmice. Nemanja Milisavljević za veliku radost malobrojnih Kruševljana u Dobanovcima. Vodi Trail sa 1-0, poštovani gledalci, ali nije kraj, ima još da se igra, treba izdržati sada. Biće ubacivanja ispred gola golmana Stojanovića. Đorđević. Peralović, prekršaj za budućnost. Treba sada svi da se vrate, da se odbrane. Očekujemo veliki sada pritisak u poslednjim trenucima utakmice. Vidjet ćemo koliko će produžiti, najverovatnije 2-3 minuta. Sudija Delibašić, a videli smo evrogol Nemanje Milisavljevića. Svi igrači budućnosti, vidite, su ispred 16-ca trajala. Velika nervoza sada na terenu, ubacivanje Đorđevića. Interveniše Valant. Šta je sada bilo? Korner za budućnost, traže penal domaćini. Ali koncentracija je sada prisutna na najvišem nivou kod fudbalera Trajala, treba se odbraniti. Golman Stojanović postavlja fudbalere. Novo ubacivanje, skočuje kapiten Gašić i dobro je, odlično, Reljić preko gola, ostaje 1-0 za Trajal u Dobanovcima, evro golom Nemanje Milisavljevića. Pita Nemanja koliko ima do kraja. A domaćini dalje vrše pritisak na sudiju Delibašića, smatrajući da je bio penal, ali daleko od penala. Dobar skok Stepanovića, zagradio je Lučić. Prekršaj nad Lučićem. Traži sudija da se lopta postavi gde je bio prekršaj. Jeličić. Ajde Mišel. Bravo za Miloševića. Ide Milošević, Valant prema Liščeviću. Nije lopta izašla, Milisavljević. Milisavljević i Jeličić. Prekršaj za budućnost, izvinjava se Milisavljević. Gleda sudija Delibašić u svoj sat. Samo zna kada će svirati.
ko će skočiti iz prve Punoševac. Nervozni su futbaleri budućnosti, što je normalno. U skoku Dobrijević je dobio udarac, ali sve je to bilo u žaru borbe. Aut za budućnost, morat će nazad. Pa nije ovo trening, već utakmica. Stojković se ljuti bez potrebe. Igramo, kaže sudija Delibašić. Može li da odsvira kraj posle ovog auta? Dobar Ličević. Valant. Treba zadržati ovu loptu. Ide Valant. I dalje Valant u prazno. Mogao je Stepanović odmah da šutira. Treba se sada odbraniti. Vidić. Reljić. Pogađa Reljić Liščevića. Bravo za Liščevića. Milisavljević. Milisavljević prema Miloševiću. Milošević prema Valantu. Pao je Valant. Nije zadržao loptu. Peralović. Treba se odbraniti. Napada budućnost po desnoj strani. I kako je samo Liščević ukrao ovu loptu. Ima li kraja? Morao bi sudija Delibašić da svira kraj. Isteklo je vreme. Nema ofsajd pozicije. Trči Igor Petrović i bravo za Igora Petrovića. Izmena kod Trajala. Izlazi Igor Petrović, ući će Visoki Savić da se odbrane Kruševljani posle ovog kornera. Mislim da će sudija Delibašić svirati kraj utakmice. Najbolja igra Igora Petrovića u dosadašnjem toku šampionata. Sve čestitke Igoru Petroviću, odigrao je zaista maestralno. A Savić trči, treba se sada odbraniti. Prati Jagodića. I nema ništa od ovog gola. Ima li kraja? Ima li kraja? Lučić. Lučić prema svojim napadačima. I prekršaj za Trajal. Prekršaj za Trajal. Džabe se bune futboleri iz Dobanovaca. Trajal vodi sa 1-0. Ljubi loptu golman Stojanović. Ima li kraja ovoj utakmici? Gleda sudija u svoj sat. Može li da svira kraj? Žuti karton za Reljića, nije ni bitno. Lopta za Trajal i ovog trenutka Delibašić označio kraj, kakva radost. Poštovani gledalci, u Dobanovcima fudbalera Trajala, sve čestitke svim fudbalerima, naravno, koji su pružili žestok otpor domaćinima, a najveće čestitke pripadaju Nemanji Milisavljeviću u zagrljaju rezervnih igrača, koji je postigao efektan pogodak sa nekih 30 metara, savladao golmana Kneževića. Radost zaista velika u Dobanovcima. Trajal je savladao ekipu u budućnosti sa 1-0. Pozdravio je moj kolega Dragan Pavlović i Bojan Sremčević. Puno sreće u Dobanovcima. Prijatno uz program Televizije Plus.